Udruga invalida rada Zagreba, Nacionalni dan invalida rada, 21. ožujka. Autorska izložba likovnih radova Boje, kist i darovi prirode. Autorica Blanka Šimecki, članica Udruge invalida rada Zagreba. Pod pokroviteljstvom Hrvatskog društva skladatelja. Video sufinancira Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike u okviru programa Arturiranje.
Udruga invalida rada Zagreba nalazi se na Novoj cesti 86 u Zagrebu. Kontaktirati nas možete na brojeve telefona 01 4829 392 ili 4829 119 putem maila na uir@uir-zagreb.hr, a informacije možete pronaći na našoj mrežnoj stranici na www.uir-zagreb.hr.